čajmo jedan aplauz, molim vas, molim vas. Ja viš, meni nije dobro. Majko, hoću aplauz od tebe, molim te, za Nenu specijalno. Izvolite, Nenu, molim vas. Molim vas, udarite se. Izvolite. Još malo. Izvolite. Još malo. Vi ste najveći kič u realitiju, hvala lepo. Molim mog pratioca, krećete da svirate. Idemo. Dok je vruće, dok je vrelo, želi to je seksi telo. Ja mislim da bio bi red, da probijemo. To moje pare ukradene, jel da? Dok je vruće, dok je vrelo, daj, daj. Želi to je seksi telo. Ja mislim da bio bi red, da probijemo. Moram još da pevam, volim pare. Dok je vruće, dok je vrelo.